Rana Petra Lazović je danas, iako nije morala da uradi to danas, jer je to mogla da uradi na sljedećem ročištu, ali iz jednog prostog razloga da nas neko ne bi sutra optuživao da opstruiramo postupak i da usporavamo rad suda, da bi ubrzali rad suda, predložio sam i citirao ono što je odlučio Evropski sud pravde u Luksemburgu. A Evropski sud pravde u Luksemburgu je odlučio da se Skype prepiska koja se nalazi u našim spisima ne može koristiti kao dokaz i da se mora izuzeti iz spisa. Ovo je notorna činjenica i ja mogu da kažem da svim koji su se do danas izjašnjavali o posljedicama te presude neka je javno objave, jer ako su je komentarisali, onda je svakako moraju imati. Da bi izbjegao interpretacije, ja sam dio te presude koja se odnosi na Sky komunikaciju danas citirao, a taj citat je nedvosmislen. Sky prepiska na koju se odbrana ne može izjasniti kako je pribavljena, gdje je pribavljena i kojim sredstvom je pribavljena, mora biti izdvojena iz spisa. Evropski sud u Luksemburgu po tom pitanju nije dao preporuku, nije dao mišljenje, već je dao izričiti nalog. Osim toga, u toj presudi se zabranjuje ono što Sky predstavlja, a to je masovni nadzor kakav je izvršen. Ne može se i nije dozvoljeno na tlu Evrope vršiti masovni nadzor, pa iz masovnog nadzora formirati određene krivične predmete. To bi značilo da smo svi pod nadzorom, znali mi to ili ne. I treća stvar koju sam tražio od suda, da nam u toj odluci saopšti da li mi živimo u Evropi i želimo poštovati evropske standarde koje uspostavljaju institucije Ujedinjene Evrope, ili mi živimo u Južnoj Koreji, pa da barem kao advokati znamo čemu da se prilagodimo, da li sistemu Južne Koreje ili sistemu Evrope.